Gospođo Jagodina, vaš sin Mirza je prvo dijete u vašoj porodici? Ne, drugo. Drugo. Hoćete nam opisati vaš taj trudnički dio, kako ste vodili trudnoću i kako je došlo do ove situacije da je se Mirza, možemo reći, rodio sa tim jednim deformitetom, problemom koji je poslije kulminirao i za koju stvar radimo u emisiju. Da. Pa što tiče trudnoće, u šestom mjesecu trudnoće ljekar je na ultrazvuku začuđen bio, pozvao je ostali ljekari, oni se skupili, gledali. Normalno, kao i svaka majka, sam se prepala šta je, čemu je problem. Da bi oni meni rekli da je sve u redu s djetetom, samo kao pupčanik, on uopće ima tri krvna suda, a kod, u mom slučaju bio dva. I za svaki slučaj me pošalje u Sarajevo na jedan ultrazvuk kod jednog privatnika koji je bio tada 200 maraka. Kao on, može sve da vidi. Otišla sam tamo, uradio mi ultrazvuk gdje je rekao da je sve u redu, da se ništa ne skiram, od samo ishrane da se pripazim i to je to. Po rođenju Mirza se rodio, srastio pomucne i nepca. I nakon dva mjeseca po njegovom rođenju ja sam primijetila da se krivi u jednu stranu. Onda sam ga odvela kod ljekara gdje su oni ustanovili da je problem u 9. i 10. prišljenu. Čak što više su nam govorili da on neće nikad ni prohodati. Nakon rođenja, kada je Mirza došao na ovaj svijet, niste na njemu mogli da primijetite neke posebne promjene? Gledaju kao sva ostala novorođena? Sve normalno, osim tog rascijepa usne i nepca, jel, ovo ostalo sve normalno, mislim, refleksi, sve je bilo. On se normalno razvijao? Jest, normalno. Da bi s 3,5 godine, on je, mislim, normalno i prohodio s godinom dana, sve je normalno bilo. Samo što je to jedno rame bilo spušteno. I onda kad smo otišli ljekarima, mislim, ne znam gdje nisam kod nas išla, niko meni je i u Tešanju, ne znam gdje sve nismo, u Zagreb išli, da bi nas uputili ovdje u Tuzli kod ljekara gdje on rekao da treba da se uradi operacija. I tad je sve počelo, eto, s 3,5 godine imao prvu operaciju, pa druga, pa treća, na kraju ništa se nije uradilo. Faktički u pubertet ušlo kako je se počeo razvijati. Čak što više ti prstići desne ruke bili su manje nego sada. Dijete malo te normalno teže piše, boli ga. I kad sam pitala ljekara, može li mi pojasniti zašto ovo? On je rekao kao da mu je živac taj priklješten. I zato se slabije to razvija. Sve ukupno je imao 6 operacija. 3 rascijepa usne i nepca su u Zagrebu, a 3 ovdje u Tuzlu. On je konstantno po preporuci ljekara nosio korzete. Međutim, stanje je takvo kako... Stanje se sam pogoršavao. Oni kažu da mogu da uradimo tu četvrtu operaciju. Međutim, mi se ne slažemo da se uradi ta operacija ovdje i preporukuje se da se ide napolje, da se ide van, znači van Bosne i Hercegovine. Kontaktirali smo bolnicu Memorial kliniku u Istanbulu i oni su nam poslali papire i poslali su predračun nam i rečeno je da se može uraditi gore operacija. Sve su nam poslali papire tu. Mirzino liječenje u Bosni i Hercegovini je, možemo reći, došlo do tog stadija da ljekari mu iz nekih razloga ne mogu pomoći. Koje su preporuke ljekara u Bosni i Hercegovini? Pa zadnji put u Tuzlu kad smo odveli Mirzu, rekli su da je operacija jako rizična, da je dugotrajna, ali oni nemaju neuromonitoring koji je potreban da bude pri operaciji. To je jedan od glavnih uvjeta da se operacija uradi? Da, da. I šta su oni? Ljekar je rekao da čekamo, njemu nije kasno ni do 18. godine.
Međutim, poučeni jel, od ranije, mi smo otišli do Beograda, gdje nas je ljekar sve me ja primio, pregledao je Mirzu i rekao je da je najoptimalniji period da se to sada uradi. Pa smo papire poslali i za Tursku, memorijal bolnicu, njegove nalaze, gdje su nam odgovorili da je potrebno da se uradi čitava rekonstrukcija čitave kičme. Ta operacija se mora uraditi više zahvata ili? Uradili bi tri operacije u jednoj. Tako su nam rekli. I ta operacija. Koje su njove procjene? Da li oni mogu nešto tu da garantuju da će Mirza biti bolje? S tim mi nismo pričali s tim turskim ljekarima. Da. Oni su nama dopis taj poslali. A ovaj doktor u Beogradu nam je rekao da moramo biti svjesni da Mirza sa ovolikim iskrivljenjem se ne može skroz ispraviti. Može se dosta popraviti, da ne bude ovako krivi, da dijete normalno funkcioniše i sve, a... To je stvar jedna preventivna operacija koja bi Mirza spriječila daljnje iskrivljenje. Da, da, jer daljnje krivljenje moji dumu organi, ne daj Bože. Dakle, bolnica Memorial u Istanbulu, u Turskoj. Bi mogla da uradi te operacije, operacija. Šta je potrebno da bi Mirza otputao u Tursku i uradio operaciju? Koja su sredstva tražena od strane Memorial bolnice? 34.000 eura. Je potrebno da bi se Mirza operisao. Da mi kažete, je li u periodu dok vi to tražite, da li ste uspjeli negdje da apelujete, da nešto dobijete? Potom smo uspjeli da skupimo 10.000. Maraka? Da. Nemi, ti si bio pripadnik armije Bosne i Hercegovine. Da. Borio se za slobodu naroda u Bosni i Hercegovini. Danas si penzionisani vojnik. Uskuti ratni vojni invalid. Da, dva puta sam ranjavan. 80% sam ratni vojni invalid. Obratio sam se mom ministarstvu kantonalnom koje mi je dalo, ona odobrilo mi je dva puta po 2000 maraka za liječenje mog djeta. Obratio sam se federalnom ministarstvu koje mi je odobrilo jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 2500 konvertibilnih maraka. I to je sve ono što ste uspjeli dobijeti od zvaničnih organa. Jes, što se tiče onaj, boračke populacije. Eto, mi molimo i apelujemo da se pomogne našem djetu, jer vjerujemo da ima mnogo dobri ljudi i da će ako Bog da naš Mirza se operisat i da se tu ako Bog da završi sve uz Allahovu pomoć da bude sve u redu. Gospođo Vladina, evo, za kraj, vi se svakako, kao je vaš suprug, nemin, nadate da ćemo uz Allahovu pomoć, uz Božju pomoć od dobrih ljudi, organizacija u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta prikupiti ova sredstva. Da. Ja se nadam, kažem, vjerujem. Znam, jako je teško, svjesni smo mi da svakim danom novo dijete bolesno da se traži, da žalosno što nam je takva i država i sve. Već šta mogu da kažem, kogo da pomogne, hvala mu, ko ne pomogne, opet hvala. Mi se nadamo uz ovu pomoć da će Mirza biti... Dragi Allah, valjda će dati. Mirza, kako si ti osjećaš? Dobro. Jesi dobar? Jesu. Ja sam čuo da si ti bio nešto trenirao. Da, fudbal. I onda sam prestao da leđam, pošto onaj, da kada treniram osjećam veliki napor na leđima i onda sam prestao. Osjećaš zamor? Jesu. Ne možeš dugo da trčiš, da se umaraš? Jesu. A kaži mi, ili ideš u školu? Da. Koji si razred? Osmi. I kako ti ide u školu? Ba dobro. Boriš se i sa školom? Ja. Ne zamarate mnogo? Da. Dobro, Mirza, nadaš se ti i vjeruješ da ćemo ako Bog da skupiti pare, da ti odeš operaciju, da se vratiš iz Turske ako Bog da... Da, da. I da zaigraš fudbal sa svojim prijateljima. Da, da.